Lazarevačko javno preduzeće Toplifikacija za sada neće menjati cene grejanja, a sudeći prema trenutnim pokazateljima, cena će ostati ista sve do početka naredne grejne sezone. Uspeli smo i za to vreme kad su se cene drugih usluga povećavale da ne menjamo naše cene, da nađemo neke rezerve uštede u samom našem sistemu, odnosno unutar preduzeća. I eto, kažem, to je bar u ovom periodu funkcionisalo. Nadam se da mi ćemo izbjegavati, naravno, promjenu cena što god duže budemo mogli u skladu sa ovom opštom ekonomskom situacijom, ali kažem, eto, sigurno je samo jedno da povećanja cena, odnosno promjene cena usluga toplifikacije neće biti do početka naredne grejne sezone. Kažem, procenit ćemo, vidjet ćemo, ali do početka naredne grejne sezone, odnosno do 15. oktobra, toga sigurno neće biti. Prioritet javnog preduzeća Toplifikacija bila je modernizacija i rekonstrukcija postojeće mreže u cilju smanjenja gubitaka, što i preduslov za projekte širenja toplifikacijenog sistema i povećanja broja korisnika. U proteklom periodu, u zadnjih 4 do 5 godina, više smo bili usmereni na to da sredimo stanje što se tiče sistema i što se tiče generalnog gubitaka u sistemu u okviru ovih postojećeg broja potrošača. Naravno, bilo je i novih linija, ali kažem, imali smo problema u funkcionisanju samog sistema ovog postojećeg. Kao što znate, mi smo praktično, ja mislim, svakog veće gradsko naselje je doživjelo rekonstrukciju toplovodne mreže i to se i odrazilo u krajnjoj liniji na funkcionisanje parametara, na funkcionisanje sistema, na znatno bolju uslugu i na znatno manje troškove i znatno bolje parametre, manje gubitke u krajnjoj liniji. I kažem, to se naravno pokaže sve sav taj rad u nekoj građevinskoj, u onom delu koji prethodi grejnoj sezoni, se iz očiglednog primjera i isplatio. Prosto dobili smo bolju uslugu, manje gubitaka, bolje parametre i to građani, mislim, da osjećaju i u svojim domovima. Aktuelna grejna sezona se završava 15. aprila, a karakterišu je povoljni vremenski uslovi i funkcionisanje toplifikacijonog sistema bez većih intervencija i sa smanjenim brojem reklamacija od strane potrošača. Tokom protekle finansijske godine javno preduzeće Toplifikacija poslovalo je pozitivno, a dobit je gotovo 8,5 miliona dinara.